Šta ima ljudi? Znači, sada morate otići na YouTube, na to tu. I morate na ovaj video pisati hashtag jesam i bit ćete u reklami u sljedećem video. Prvi 12 koji to naprave, oni će ubiti i onda nekim se ovi ostali suvaju. Te, sve će to reći u videu, a vi to obavezno napravite. Šta sam se uredila? Dobro, sljedeći video onda to idemo. I svi se subajte na kanal, lajkajte video, pretplatite se na kanal, to sam već rekao, malo vrtimo fejskim. Malo crita. Dobro, vi to napravite, čekajte da sad ovo pišem. Pa ćemo nešto crtati. Sad ne znam što ćete da dobro crtati. Nisam ja ovaj neki umjetnik. Ko uspije, ko uspiješ prepoznat šta je? Ko uspije prepoznat šta je ovo svakom? Jel ide u ovu stranu? A sad ćemo, sad ček. Ček je na YouTube-u. Onda će svi bi poznao sad kad je na YouTube-u. Nije fair sada. Ček. Da nas je kao moj logo. Pa gdje ću naslikat sebe. Ovo sam ja budala. Ćemo i drugu sliku ako hoćete, jer ova nam je dosadila stara. Evo, ko pripozna šta je ovo i čekajte. Možeš prvo to nacrtati. Ma neću, ništa. Dobro, ajde, to je to što se tiče ovog videa. Ako ste uživali, ostavite za like, subscribe, pretplatite se na kanal. I vidimo se u sljedećoj epizodi, do tada lijep pozdrav i čao.